Projekat pod nazivom Zamjena postojećeg sistema grijanja koji koristi lož ulje sa kotlovima na pelet, sa spremištem peleta i kombinovanim spremnikom, je podržan odlukom Vlade Republike Srpske. Evropska unija vodi globalnu politiku borbe protiv klimatskih promjena i uspostavila je glavne prioritete. Njeni ambiciozni ciljevi su izraženi i u EU paketu za klimatske promjene i obnovljivu energiju, koji obavezuje zemlje članice da smanje svoje emisije SO2 za 20% do 2020. godine. Evropska unija je donijela odluku 20-20-20 od 2012. godine, poznatu kao RUI plus 20 lokalne zajednice ka održivom razvoju. Republika Srpska usvojila je akcioni plan za energetsku efikasnost, koji sadrži opis mjera za poboljšanje energetske efikasnosti u Republici Srpskoj, koju planiraju sprovesti kako bi ostvarili ciljevi u oblasti energetske efikasnosti u periodu od 2010. do 2018. godine i kako bi se udovoljilo zahtjevima na području primjene mjera za poboljšanje energetske efikasnosti. Cilj je ušteda energije u iznosu od 9% do 2018. godine, što predstavlja i preporuku energetske zajednice. U okviru projekta u Banjalučkom javnom preduzeću Akvana izvršena je zamjena sistema grijanja, pri čemu su emisije CO2 i SO2 smanjene za oko 30%. Javno preduzeće Akvana je došlo 2011. godine iz nekoliko razloga, ali glavni razlog je bio taj da smo mi 2011. godine na grijanje gradskog olimpijskog bazena i na grijanje same Akvane, to jest otvorenog parka Akvana, potrošili oko 350.000 maraka. Tada je, to je ajde kažem, bila neka inicijalni neki početak gdje smo mi jednostavno morali, bili smo prinuđeni da tražimo neke nove sisteme grijanja, samim tim i uštede energije. Te 2011. smo potrošili samo na grijanje vode, smo potrošili 350.000 maraka. I u samom toj javnoj nabavci, kad se objavljuje tender, uslov je da bude pelet prve A klase. I što znači, eto, otprilike oko 130.000 maraka sada javno preduzeće Akvana zajedno sa gobom i otvorenim bazenom troši na grijanje vode. Nabavljen je kotao sa popratnom opremom koji koristi biomasu za zagrijavanje, odnosno pelet, pri čemu je ispunjen glavni cilj projekta, korištenje obnovljivih izvora energije, to jeste biomase za zagrijavanje, pri čemu se postiže maksimalna ekonomska ušteda i smanjenje emisija štetnih gasova u atmosferu. Jako bitno napomenuti da je u toku izgradnje samog gradskog olimpijskog bazena je izgrađen i solarno grijanje za gradski olimpijski bazen. Otprilike mi na krovu bazena imamo oko 1000 kvadrata solarnih ploča i one bukvalno negdje tamo otprilike početak aprila i sve tamo zaključno sa septembrom, mi uopšte ne koristimo nikakva goriva, ni pelet, ni bilo šta slično. Znači sva kompletna voda za grijanje bazena, bazenske vode, sanitarne vode, sve se odvija preko solarnog grijanja. Finansijska ušteda Akvane d.o.o. ovim potezom na godišnjem nivou je oko 25%. Ono što je to interesantno, i jako bitno napomenuti, ta investicija je, ali bukvalno, oni su počeli sa, u januaru 2012. su počeli sa korištenjem, zapravo ugradnja je završena u januaru, već na kraju marta, početkom aprila, investicija je bila otplaćena, ukupna investicija je iznosila 87.000 maraka. Nakon toga, odmah, obzirom da smo vidjeli rezultate koji su zaista bili fantastični rezultati, odlučili smo se i na ugradnju istih tih kotlova i na otvoreni bazen, to jest na Akvanu. Tu smo ugradili, pošto je manji kapacitet vode, ugradili smo dva kotla po 300 kW. Vrijednost projekta je 72.000 maraka, a učešće fonda je 50.000 maraka.